diraj to i tvoj poturam na kokoške. Znači ga ću ga vrnim ja. Ostavi, gdje ćeš ti? Hoćeš i da se najurim sad. Jebala li ve iz grada i plemnja i sve. Darko! Vikaj ga da ga ne utepam. Ću ga sve utepam sa slepu. A da vidiš da li neću. Jebala li te zgrada, ti pekljaš tamo koje ti ne rabota. Vole. Ne diraj! Sad to jedno! Da idem kokoške tamo! Vrati drvo vamo! Ne juri ga ovoga, kuće nikoga, a? Idem ga iz čega, jedem ono pravi budalštine. Vrati drvo! Vrati me! Toko! Poslujte, baja, za toliko si ti došao ja ovdje da me mene jebe. Ha? Nosi drvo vamo! Nosi drvo vamo! Nosi drvo vamo!